Možemo malo pažnje i da ćemo na kraju u štampanom zborniku imati prilike i da zapravo vidimo šta je to glavna tema i koje su preporuke i sugestije u smislu ovog problema. Zapravo u smislu organizovanja u ovoj oblasti, te tako i u stručnu javnost na području naše države. Sastanak će se nastaviti u vezi sa